Znači sad se suru ovaj snijeg sa krova, tačno ovim dijelom. Znači konačno evo snježni, znači pada mi na tokom noći, evo i sad ovaj sitno, znači pada snijeg. Malo orijensku patrolu i da se malo dok osmaša. Ovaj, da sad nema grmljanine. Konačno snijeg, evo i sad ovaj pada sitno.